Poštovani gledalci, dobroveče. Ekipa emisije Panorama i ove nedelje pripremila je najvažnije vesti koje su obeležile proteklu nedelju u opštini Žitište. Skupština opštine Žitište je na sednici održanoj 25. juna 2013. godine donela odluku o raspisivanju javnog konkursa za imenovanje direktora javnog preduzeća Razvoj i EKOS. Pravo prijavljivanja imaju svi kandidati koji, osim opštih uslova propisanih odredbama Zakona o radu, ispunjavaju i određene uslove koji se nalaze u oglasu o javnom konkursu za imenovanje direktora ova dva preduzeća. Oglasi o javnom konkursu objavljeni su u dnevnom listu Dnevnik i u službenom listu Republike Srbije broj 59 od dana 5. jula 2013. godine. Rok za podnošenje prijava je 30 dana od dana objavljivanja, odnosno do 4. avgusta 2013. godine. Više o uslovima konkursa možete pročitati na zvaničnoj internet prezentaciji opštine Žitište na adresi zitiste.rs. Od kompanije Agroživ AD Žitište dobili smo saopštenje povodom potpisivanja pisma o namerama, memoranduma o razumevanju. Generalni direktor kompanije Agroživ Predrag Amižić nedavno je najavio da će nakon rešavanja pitanja kreditnog aranžmana od 5 miliona evra, naredni korak biti potpisivanje sporazuma o poslovnom povezivanju sa grupom Veronezi iz Italije. Ova internacionalna kompanija, koja je u 2012. godini ostvarila prihod od 2,7 milijarde evra, planira da investira u Srbiji. Republika Srbija i javno preduzeće Srbijagas, kao druga dva potpisnika sporazuma, podržavaju planiranu investiciju u kompaniji Agroživ, jer Veronezi Holding prepoznaju kao renomiranog proizvođača u živinarskoj branši. Potpisnici memoranduma su predstavnik Vlade Republike Srbije Mlađan Dinkić, ministar financija i privrede, i predstavnik vlasnika kompanije Agroživ Dušan Bajatović, generalni direktor javnog preduzeća Srbijagas i predstavnik Veronezi Holdinga Bruno Veronezi, predsednik grupacije. U narednim minutima poslušajte izjave potpisnika memoranduma. Kompanija Veronezi je jedna od najvećih kompanija u oblasti prehrambene industrije, ne samo u Italiji, nego u Evropi. Oni su prvi u Evropi po proizvodnji pilećeg mesa i ćurećeg mesa i oni su zainteresovani da preuzmu Agroživ, to je suština. I ono što je jako važno, hoće da dođu na naše tržište. Memorandum koji smo potpisali zapravo sadrži planove o daljim aktivnostima vezano za ovaj proces. U narednih nekoliko meseci Veroneze će izvršiti detaljnu pravno-ekonomsku analizu Agroživa. Oni su već više puta bili tamo, ali sad će doći čitave ekipe eksperata, jer nakon prvih obilazaka zapravo zainteresovali su se za Agroživ. Usput su, naravno, videli i druge potencijale i mogućnosti za i druge investicije u Srbiji i ukoliko sve bude onako kako zajednički planiramo, dakle Veroneze i Vlade Republike Srbije, početkom sledeće godine bi mogle da se očekuju značajne investicije i povećanje proizvodnje u ovoj kompaniji. Dakle, mi imamo izvesne pozajmice koje je Srbijagas davao, dakle, Agroživu prosto da bi preživjeli, ali sa 1500 radnika i sa postojećom proizvodnjom nije bilo moguće raditi na zdravim ekonomskim osnovama. Zato smo i tražili strateškog partnera koji treba da prosto omogući, dakle, tu proizvodnju. Ako me pitate o konkretnoj cifri, koliko je Srbijagas u prethodnom periodu dao pozajmice Agroživu, radi se negde oko cifri od nepunih 8 miliona evra. I ako pitate za koliki broj će biti smanjen radnika, to ne znam, to će pokazati studija, znači, opravdanosti ulaganja. Kako se radovi na geosizmičkim ispitivanjima privode kraju, u sredu u maloj sali opštine Žitište održan je radni sastanak radi dogovora o dinamici isplate štete poljoprivrednicima nastale prilikom geosizmičkih ispitivanja.
Sastanku su prisustvovali i predsednik opštine Žitište Ljubinko Petković, zamenik predsednika Lazar Jene, koordinator geosizmičkih ispitivanja Dalibor Golubović, predstavnici Naftne industrije Srbije i mađarske firme Acoustic Geophysical Service, kao i predsednici Saveta mesnih zajednica u kojima su rađena ispitivanja. Do sada je poljoprivrednicima ukupno isplaćeno 75% nastale štete na njivama koje iznosi preko 122 miliona dinara, a sva načinjena šteta biće isplaćena do polovine avgusta. Jedna od tačaka bila je upoznavanje prisutnih o aktivnostima na radovima, na atarskim putevima i otrestištima. Na ovom sastanku je utvrđeno da su završeni svi atarski putevi, a nadzornici radova koji su angažovani od strane javnog preduzeća Razvoj rekli su da se očekuje završetak radova na otrestištima, to jest putevima sa kamenom podlogom, do kraja meseca jula. Prošle nedelje posetili smo turističku organizaciju opštine Žitište i razgovarali sa direktorom ove ustanove o manifestaciji Chicken Fest koja se ove godine održava od 2. do 4. avgusta. Nešto više o razlozima pomeranja održavanja i programu ovogodišnjeg Chicken Festa govori Stanko Vlisavljević, vršilac dužnosti direktora turističke organizacije opštine Žitište. Poštovani gledaoci, evo došao i neki moment posle dugo priprema i mnogo problema da objavimo tačan datum manifestacije Chicken Fest. Manifestacija Chicken Fest će se održati 2., 3. i 4. augusta u Žitištu. Uspeli smo da završimo sve segmente i sve aktivnosti koje smo planirali, obzirom da je naša opština imala određenih problema i da turistička organizacija morala da izvrši javne nabavke i organizuje samu manifestaciju, jednostavno nismo se uklapali u rokove koji su bili opredeljeni za 12., 13., 14. jul. Stoga smo došli do ovog novog datuma, 2., 3., 4. august, to je definitivno, a ja ću vam sada nešto više reći o tome šta nas to očekuje u programu ovogodišnje manifestacije Chicken Fest. U petak, 2. augusta, krećemo sa aktivnostima Vesele Begijske regate. Već u nekim popodnevnim satima, to jest tačnije u 14 časova, dočekujemo učesnike regate Reka. Podsjetiću vas, već smo vas informisali o tome da regata Reka obilazi nekih 12 gradova i da sama manifestacija će do samog ulaska u Žitište već trajati 5 dana. Mi ćemo, ono što je kod nas već bilo za ovu godinu planirano treći put organizacija Vesele Begijske regate, priključiti se kompletnoj organizaciji regate Reka i program koji smo dogovorili sa turističkom organizacijom opštine Pazova i Inđija ćemo sprovoditi tako što ćemo dočekati sve te učesnike na samoj obali Begije u Žitištu i tada krećemo sa nekim dešavanjima koji se tiču sporta na vodi, vaterpola na vodi, odbojke u pesku. Napravit ćemo jedno popodnevno druženje za sve učesnike Vesele Begijske regate. Od 20 časova krećemo sa zvaničnim otvaranjem manifestacije Chicken Fest i tu nas očekuju prvo neka mala iznenađenja, a onda već idemo u predkoncerte i tamburaške koncerte i spremamo se za veliki koncert grupe Hari Matahari. Subota krećemo već od jutarnjih časova sa aktivnostima na obali reke Begej, sa učesnicima regate Reka, u popodnevnim satima otvaranje dečijeg sela ispred statue Roki, u 17 časova otvaranje etno sela u kom ćemo imati sve ono što je do sad krasilo celu ovu priču vezano za etno selo, a to su tamburaški orkestri, folklorni asambli, izložba etno nošnji, hrane, tradicionalna pripremanja, tradicionalni načini predstavljanja naših udruženja žena i folklora kako sa opštine Žitište, tako i iz okolnih opština. Od 17:30, to je 17:30, krećemo u takmičenju u spremanju pilećeg paprikaša. Od 18 časova krećemo u spremanje već tradicionalne kajgane od 1007 jaja ovog puta i od 19 časova krećemo sa nekim zabavnim programom na centralnoj bini i pripremamo se za 8:30 kada bi trebao počne koncert grupe Valentino i iza te grupe ćemo imati jednu onako lepu zabavu uz Topalka. Milan Topalović Topalko će nastupiti u 22:30. Nedelja krećemo opet u jutarnjim satima, opet vezano za regatu Reka, takmičenje u
pecanju na obali Begeja i te aktivnosti negde nastavljaju tokom celog dana gde ćemo organizovati i ispraćaj naših regataša. Sve ćemo učiniti da naravno oni budu ovde dobro primljeni, da vide sve one lepote koje žitište pruža. Od 18 časova ćemo okrenuti i sa nekim zanimljivim, veselim događajima, kao što su igre bez granica, kao što je takmičenje u jedenju pilećih ćevapa, i napravit ćemo jednu veselu atmosferu do negde do 19 časova, kada krećemo s jednim programom koji smo nazvali Muzika za dušu, gde ćemo naše sugrađane i sve posetioce žitišta pokušati da onako negde uvedemo u priču koncerta našeg Borisa Petrovića i Prvog glasa Srbije, gde očekujemo da Boris dovede i neke njegove drugare sa kojima je zajedno delio dobro i zlo u takmičenju na Prvom glasu Srbije. I za 22 sata planiramo veliki koncert Saše Matića i njegovih prijatelja, koji ćemo završiti sa jednim vatrometom. Pored ovih nekih glavnih tematskih sadržaja za koje je zadužena kao organizator opštine Žitište, turistička organizacija, kulturno-prosvetna zajednica i svi subjekti sa teritorije opštine Žitište, naravno da su i naši ugostitelji, kao i svake godine, uzeli učešće u organizaciji manifestacije Chicken Fest, tako da ćemo na tri lokacije i ove godine i u diskoteci Tvrđava i u diskoteci ili kafe parku i kafe artu imati bogate programe. Oni će organizovati svoje neka druženja, svoje neke zabave, gde ćemo imati Genicijan band, DJ Lakija, Baby Blue band i još dosta učesnika koji će celo u atmosferi napraviti jedan onako karnevalski događaj. Trenutno u samom naseljenom mestu Žitište se odvijaju mnoge pripremne radnje za održavanje manifestacije Chicken Fest, znači svedoci smo da upravo i u ovom momentu uređuju se svaki kutak Žitišta, da ljudi koji su organizovani za marketinški deo rade svoj posao, da ekipe ljudi koji treba se bave obezbeđenjem samih učesnika na manifestaciji i sve ono što je neka logistika koja potreba se uredi ovako opsežna manifestacija, trenutno je u toku i nadamo se da će u ova tri dana opravdati vaše očekivanja i stvarno vas pozivamo da se dobro provedete, da dođete i se lepo družimo na manifestaciji Chicken Fest. Prošlog vikenda u gradu Hallainu u Austriji održan je turnir u odbojci na pesku. Na turniru je učestvovalo 8 ekipa, a prvo mesto zauzela ekipa pod nazivom Balkan, koju su sačinjavali Milica Perić i Goran Mitrović. Najboljim odbojkašima nagrade uručio gradonačelnik grada Hallaina Gerhard Azengruber i organizator ovog turnira Marko Sempel. Podsećanja radi, Milica Perić, nekadašnja igračica ženskog odbojkaškog kluba Žitište. Milica je trenutno u gradu Salzburgu, gde planira da studira i da zaigra za odbojkaški klub iz ovog grada. Redakcija Panorame čestita Milici i Goranu. U nedelju 14. jula u sali iznad biblioteke održana je vanredna skupština omladinskog fudbalskog kluba Begej. O razlozima sazivanja ove skupštine govorili su Milić Moldovan i Stanko Katić, dosadašnji članovi uprave ovog sportskog kolektiva. Nakon prezentovanja finansijskog izveštaja i trenutnog stanja u klubu, navedeni su razlozi ostavke celokupnog rukovodstva, koje prema njihovim rečima više nije imalo snage da se bori sa nagomilanim problemima u klubu. Na ovu vanrednu skupštinu odazvao se veoma mali broj žitištana, a ispred Saveta mesne zajednice Žitište prisustovali su članovi Grbić Aleksandar, Mirko Kurdulija i Olgica Đurđević, koji su ponudili pomoć, ali su zatražili od delegata da izaberu novo rukovodstvo u klubu i da nakon toga zajedno pokušaju da sačuvaju jedan od najstarijih sportskih kolektiva u opštini. Nakon debate za predsednika omladinskog fudbalskog kluba Begej, jednoglasno je izabran Strahinja Radaković, koji će pokušati u narednim danima da sastavi novi upravni odbor. U četvrtak u Srpskom ITB-u počeo je tradicionalni memorialni turnir Josić Jovan Keša. Organizator ovog turnira je sportsko društvo 1. oktobar, a na ovaj memorial prijavilo se 12 ekipa iz opštine Žitište i Nova Crnja. Turnir će trajati do sredine avgusta, a za najbolje ekipe pripremljene su vredne novčane nagrade. Sponzori ovog turnira su Zemljoradnička zadruga Mrkšićevi Salaši i Samostalna trgovinska radnja Bata Junior.
opštine Žitište. 10 punih godina na zadovoljstvo građanki i građana opštine Žitište, Sportski savez pod pokroviteljstvom opštine organizuje rekreativne igre, popularni Rio, kažemo popularni jer bez obzira na sve uslove, okolnosti i probleme, Rio traje i na njemu učestvuje više stotina rekreativki i rekreativaca, takmičeći se u čak 11 disciplina. Ove godine nešto više od 400 učesnika. Dvorište osnovne škole Nikola Tesla u Banatskom Karađorđevu omogućava jednovremeno takmičenje u svim disciplinama. Nema praznog hoda, dinamično od početka do kraja igara. Kao i svake godine, učesnicima igara, koje su ove godine održane 29. juna, a da vas podsjetimo, organizuju se povodom Vidovdana, učesnicima se obraća predsjednik saveta mjesne zajednice koja je domaćin igara. Pozdravljam sve prisutne u ime mjesne zajednice i lično moje ime i želim da se zahvalim što ste došli, što ste uveličati ovo naše takmičenje i nadam se da će i narednih godina se ovo održavati u Karađorđevu. Ovo takmičenje se održava u čast Vidovdana kada je hrišćanska vojska branila celu Evropu od Osmanlija. Učesnike je pozdravio i Milenko Martinović, predsjednik Sportskog saveza opštine Žitište. A igre je otvorio Dušan Šijan, načelnik Srednjebanatskog upravnog okruga. Sportski pozdrav mom Karađorđevu, sportski pozdrav opštini Žitište, sportisti rekreativci, drago mi je što 10 godina je danas jubilej jedne predivne svečanosti sportskog nadmetanja. Mi to obeležavamo u okviru Vidovdana. Dana koji je za nas Srbe od posebnog značaja. Ali vi ovim sportskim takmičenjem slavite život. Želim vama, sportistima, dobro zdravlje, uspehe u ostvarivanju rezultata, svim ekipama uspeh na današnjem i na budućim takmičenjima i ovim zvanično otvaram 10. jubilarne igre rekreativaca opštine Žitište. U zvuke državne himne, zastave igara i Sportskog saveza opštine na jarbole su podigli najuspešnija sportiskinja i najuspešniji sportista za 2012. godinu odbojkašica Milana Svorsan i fudbaler Mladen Novak. Asistirali su im aktivisti saveza Milenko Milaković i Jovan Srdić. U organizaciji igara uključeno je više od 20 volontera. Ipak, na ovogodišnjim igrama najveći teret podneli su Danko Milinković, Marko Ninković, stručni saradnici u Savezu, zatim aktivisti Milenko Milaković, Jovan Srdić i Nikola Martinović. Odlično je koordinirala sve aktivnosti Smiljka Jakšić, generalna sekretarka Saveza. Inače, pokrovitelj igara obezbeđuje besplatan prevoz za sve učesnike, zatim osvežavajuće napitke i užinu. Svi učesnici su osigurani za slučaj, kako se to kaže, ne daj Bože, a dok igre traju, dežura ekipa Doma zdravlja Žitište. Za najuspešnije pojedince i ekipe obezbeđene su medalje i pehari, a priznanje dobija i mjesna zajednica sa najbrojnijom ekipom, odnosno mjesna zajednica koja postigne najbolje rezultate. I ove godine na igrama je učestvovala ekipa mjesne zajednice Aleksandrovo, opština Nova Crnja i ekipe iz svih mjesnih zajednica opštine. A sada ukratko o takmičenju. Penjanje uz stožinu pobedio je Mihajlo Nakomčić iz Česterega. Mali fudbal. Organizator Milorad Milaković, sudije Mladen Davidović iz Žitišta i Silvester Salma iz Torde. Za mnoge neočekivano, ali sasvim zaslužena pobjeda fudbalera iz Novog Itebeja. Na drugom mjestu ekipa iz Banatskog Dvora, a treće mjesto za Topolovčane.
Na nekoliko prethodnih igara igrala se košarka, međutim, preovladalo je mišljenje da je basket zanimljiviji. U muškoj konkurenciji Česterežani superiorni, zatim ekipa Karađorđevčana i na trećem mestu Žitištani, za neke ljubitelje košarke čudno. Svega dve ekipe u ženskom basketu, Karađorđevčanke i Česterežanke. Zanimljivo i borbeno. Iskustvo ekipe iz Banatskog Karađorđeva, uslovno rečeno minuli rad i pobeda. Sudija na basketu Marko Boljac. O basketu na Rio od samog početka brine aktivista Saveza Milan Plećaš. On je organizovao i takmičenje u šutiranju trojki. Pobedio je Dragan Mitrović iz Česterega. Milenko Pavić je bio zadužen za organizaciju takmičenja u odbojci. Odbojkaški sudija Miodrag Bukvić. U muškoj konkurenciji na prvom mestu ekipa Ravnog Topolovca. Drugi su bili odbojkaši iz Torka. Torak je svojevremeno imao odličnu odbojkašku ekipu i dobro organizovan klub. I na trećem mestu ekipa iz Banatskog Višnjićeva. Ženska odbojka, prvakinje, a ko drugi, Topolovčanke. Nešto slabije na drugom mestu Borčanke i one su nekada igrale prvenstvene utakmice, dok su neočekivano na trećem mestu Žitištanke. Pikado je popularan na teritoriji opštine Žitište, posebno među ženskom populacijom. Takmičenje je organizovano u ženskoj, mešovitoj i muškoj konkurenciji. Volonteri Saveza zaduženi za pikado Milkica Plećaš, Jelena Milenković i Zoran Ivanić. Najuspešnije među ženama Dvorčanke. Drugo mesto zauzela je ekipa iz Međe, dok su treće mesto zauzele žene iz Srpskog ITB-a. U mešovitoj konkurenciji prvo mesto osvojila je ekipa iz Banatskog Dvora, na drugom mestu je ekipa iz Banatskog Karađorđeva, a treće mesto pripalo je ekipi iz mesne zajednice Hetin. Ekipa iz Banatskog Karađorđeva pobedila je u muškoj konkurenciji, drugi su bili pikado majstori iz Hetina, a nešto slabiji na trećem mestu Česterežani. Balog Oskar iz Banatskog Dvora pobedio je u pojedinačnom takmičenju među muškarcima, a njegova zemljakinja Ester Pavkov najuspešnija među ženama. U jednom od najatraktivnijih takmičenja u nadvlačenju konopca, kojim rukovodi Mirko Milanko Basta, u ženskoj konkurenciji pobedile su Karađorđevčanke, druge su bile konopašice iz Srpskog ITB-a, a ekipa iz mesne zajednice Hetin plasirala se na treće mesto. Topolovčani su bili uspešniji od ostalih u nadvlačenju konopca u muškoj konkurenciji. Ekipa iz Banatskog Dvora na drugom mestu, dok su nekadašnji šampioni domaćini osvojili treće mesto. Stevan Škundrić i čuveni kamen sa Zrmanje, bacanje kamena sa ramena. Trijumf Česterežana, Svetlana Knežević, pobednica u ženskoj konkurenciji, a Marko Gligić u muškoj konkurenciji. Verica Marčetić iz Banatskog Karađorđeva bila je druga, a Bojana Čiča iz Banatskog Višićeva treća. Kod muškaraca na drugom i trećem mestu Karađorđevčani, Aleksandar Bogunović i Marko Ćuk. U obaranju ruke pobedio je Vojislav Škuletić, takmičar gost iz Vojvoda Stepe. Dvorčanin Milovan Trivunović bio je drugi, a Nikola Ajduković iz Banatskog Karađorđeva zauzeo je treće mesto. Sudija na takmičenju, volonter Saveza Milenko Stanić. Saša Samolovac i Nikola Štula već godinama organizuju šahovska takmičenja. Rezultati u ekipnom takmičenju. Prvo mesto mesna zajednica Aleksandrovo, drugo mesto mesna zajednica Novi Itebej, treće mesto mesna zajednica Banatsko Višnjićevo. Plasman na pojedinačnom takmičenju. Pobednik u šahu na Rio 2013 postao je Pavle Levnajić iz Aleksandrova, drugo mesto zauzeo je Neđo Pejić iz Banatskog Višnjićeva, a na treće mesto plasirao se Željko Maković iz Novog Itebeja. Veliki broj takmičarki i takmičara i u streljaštvu. Ekipno u ženskoj konkurenciji na prvom mestu strelkinje iz Hetina.
na drugom mestu Torđanke, a na trećem mestu ekipa iz Ravnog Topolovca. U muškoj konkurenciji pobedila je ekipa iz Banatskog Dvora. Drugo mesto za ekipu iz Ketina, a na trećem mestu Strelci iz Ravnog Topolovca. Slobodan Dubajić iz Česterega bio je najuspješniji među muškarcima. Daniel Mirč iz Srpskog ITB-a osvojio je drugo mesto, a Mirko Ćuk iz Banatskog Karađorđeva bio je treći. Milana Grbo iz Ravnog Topolovca pobedila je u ženskoj konkurenciji, druga je bila Slobodanka Jevtić iz Srpskog ITB-a, a treće mesto osvojila je Agota Liščević iz Torde. Da sve bude po propisu, kada je takmičenje u gađanju vazdušnom puškom u pitanju, brinuli su aktivisti Saveza Jovan Srdić, Milić Moldovan i Galgo Laslo. Na kraju saopštavamo vam i rezultate takmičenja u disciplini skoku dalj iz mesta. Žene se nisu takmičile. Pobedio je Miloš Nadaždin iz Ravnog Topolovca, drugi je bio Žitištanin Ognjen Umićević, a treći Jovan Kordić iz Banatskog Karađorđeva. Pored opštine Žitište, koja je, kako smo već istakli, pokrovitelj igara, manifestaciju sporta Rio pomogli su i DOO Šljunkara, BMB Zrenjanin, Zemljoradnička zadruga Bratstvo i jedinstvo Novi ITB i DOO Raca Zrenjanin. Po završetku igara razgovarali smo sa Dušanom Šijanom, načelnikom Srednjebanatskog upravnog okruga. Gospodine Šijan, vaše impresije o rekreativnim igrama građana opštine Žitište? Ja pozdravljam ovu akciju, impresioniran sam zato što su ovo jubilarne 10. igre rekreativaca i treba uraditi sve da ove igre dobiju na značaju i da se kvalitet održavanja ovih igara podigne na neuporedivo više značaja. Koračajte smelo, bavite se rekreacijom. Dragi gledaoci, bilo je to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Panorama opštine Žitište. Ja sam Gordana Gavrića, mi se vidimo i naredne subote. Laku noć i prijatno večer.